Radmila Kocevska. U ulozi izmećarke Dike, Dragana Mićalović. U ulozi Božijaka, Petar Pjer Rajković. U ulozi Poteta, Aleksandar Ristoski. U ulozi Gene, Marija Stokić. U ulozi Manulača, Nikola Stošić. U ulozi Kaline, Marina Ćosić. Scenarista filma, Ivana Mitić. Scenarista i producent Miroslav Mitić. Reditelj Jug Radivojević. I za sam kraj ulozi Maneta Milan Vasić. U ulozi Zone Zampirove, Brankica Sebastijanović. A sa nama je i autorka romana po čijim motivima je urađen ovaj film, u pitanju je roman Dukat i divlji pelin, Dušica Milanović-Marika. Hvala vam i eto, može još jedan aplauz za kraj, za sjajnu ekipu ovog filma.